Došli smo već do 15. minuta. Ima dosta dobrih impulsa i sa jedne i sa druge strane, ali nema akcija koje krasi nekoliko dobrih dodavanja, preciznih. Sada Kacić. Dobra je prilika, gol je! Nenad Vujović je strelac. Pogodak. 15. minut. Petrovac vodi. Gol za 1-0 postigao je Nenad Vujović. Sjajno se ovdje ubacio Vujović nakon centrašuta Kacića. Rekao sam već da je Kacić izuzetan asistent, zato i nezamjenjiv u ovoj ekipi. Odlično izvodi sve moguće prekide, a ovdje ispred kuča iskočio Vujović. Odličan je centrašut bio Kacića, izigrana odbrana Rudara. Nije reagovao Aković ili nije mogao da reaguje Aković bolje od ovoga i Petrovac vodi 1-0. E, da vidimo kako će Rudar pokušati da odgovori.